Više od 10 godina građani Bijeljine imaju mogućnost da nauče ruski jezik posredstvom kurseva koje tradicionalno organizuje Srpsko-ruska zajednica Zavet. Iz godine u godinu raste broj zainteresovanih polaznika. Ove godine zbog pandemije virusa korona organizatori su morali da kurs organizuju u skladu sa propisanim epidemiološkim mjerama. Kursevi za nivoje A1 i A2 počeli su prošle sedmice dva puta, utorkom i četvrtkom od 19 časova. Napravili smo nekoliko grupa do 10, tako da svi koji su bili zainteresovani, sve smo prihvatili, s tim što naravno koji imaju želju, evo da pozovem ponovo, mogu da se jave na 066 904 905 broj telefona i da se uključe, još nije kasno. Koliko do sada polaznika imate? Imamo dve grupe po 20 polaznika A1 i imamo jednu grupu polaznika A2 i sad je u cilju još jednu grupu B1 da formiramo i to će biti u toku naredne nedelje. Kursevi se organizuju prema programu i udžbenicima Državnog instituta Puškin u Moskvi, a po njihovom završetku kandidati mogu provjeriti svoje znanje polaganjem ispita u Ruskom domu u Beogradu i steći međunarodno priznati sertifikat. Oni koji su tokom prethodnih 10 godina naučili ruski jezik danas su svoje znanje prema povratnim informacijama iskoristili za rad u stranim kompanijama, ali i na raznim drugim mjestima. A mnogi se javljaju sa dalekih destinacija, pomoglo im je, dakle, nakon završenog kursa, mi smo upućivali ljude i mi smo ovdje tehnička i operativna služba Ruskog doma za obuku za polaganje kursa ruskog jezika. Došli su do sertifikata tih međunarodnih različitog nivoa A1 ili B1, i uspjeli su da se zaposle na tim dalekim destinacijama u oblasti turizma, u oblasti sporta i različitih, znate sami kako to ide. Udruženje svake godine organizuju putovanje u Rusiju. Iz prethodnih godina mogu vam reći da svake godine imamo jedno ili do dva putovanja i idemo u oblasti kulture, spajamo dva kulturna ili više kulturno-umjetničkih društava iz Rusije, odnosno iz Republike Srpske. Prošle godine smo uskraćeni bili zbog pandemije, ali ove godine nadamo se da će to malo da se smiri i da imamo prohodnost i oni su već najavili dolazak ovdje u Republiku Srpsku iz Rusije. Udruženje Zavet organizuje kurseve ruskog jezika od 2009. godine, radi na oživljavanju veza srpskog i ruskog naroda, promovisanju srpske tradicije i kulture u Rusiji te organizuje putovanja.